Uzvisujem te, Gospode, jer si me iz nevolje izvukao i nisi dao da neprijatelji likuju nadamnom. Gospode, Bože moj, tebi sam zavapio i ti me isceli. Gospode, dušu si mi podigao iz Šeola, u životu me održao, da u grobnu jamu ne siđem. Pevajte psalme Gospodu, verni njegovi, njegovom svetom imenu zahvaljujte. Jer gnev njegov traje samo tren, a naklonost njegova ceo život. Plać može potrajati svu noć, ali ujutro dolazi klicanje. U svojoj bezbrižnosti rekoh, nikada se neću pokolebati. Gospode, svojom naklonošću učinio si da stojim čvrsto kao gora, ali kad si svoje lice sakrio, uplaših se i zavapih tebi. Gospode, Gospoda zamolih za milost. Kakva je korist od moje smrti, od moga silaženja u grobnu jamu? Zar će ti prah zahvaljivati? Zar će on objavljivati tvoju istinu? Čuj, Gospode, i milostiv mi budi, pomažač mi budi, Gospode. Moju si kuknjavu okrenuo u igranje, kostrec si svukao s mene i u radost me obukao, da ti moja duša peva psalme i da ne zamukne. Gospode, Bože moj, doveka ću ti zahvaljivati.